Treća stvar, ova naša vjera, od ljepote njene jeste da je to vjera alternativi. Islam šta god da zabrani, ostavio te alternativu. Šta god. Islam zabranio blud, ali ženite se, udajite se. Islam zabranio alkohol, jednu stvar opojnu, a dozvolio stotine i hiljade drugih napitaka koji nisu opojni. Nemoj Tina, daj ti ono što je zabranjeno. Allah zabranio svinjetinu, a koliko je drugih mjesa dozvoljeno? Pa je vjera Islam, vjera alternativi. Zabranjena kamata, ali dozvoljena trgovina. Zabranjena kocka, dozvoljena trgovina. Trguj i nema ograničenja koliko možeš zaraditi. Samo radi, ali nema kamati. Zabranjena. Pa Islam je vjera alternativi. Zabranjuje se nešto zato što ti šteti, sigurno. A s druge strane da se vidi ko će biti pokoran. A u svemu tome, evo ti alternativa. Znači imamo alternativu da se vidi ko će biti pokoran i u svemu tome, znači uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ljudima je pojasnio zašto je nešto zabranjeno, da vide da je to šteta. Kamata. Ne može para proizvesti paru. Para može se investirati proizvesti paru. Kamatni sistem je uništio planetu. Ali alhamdulillah, mi u islamu imamo 1+1 kamata zabranjena i mirna Bosna. Pa znači, ovo je vjera alternative. I mi u životu trebamo da se povodimo ovim principima. Ako ljudima nešto zabraniš, odmah mu ponudi alternativu. Brate, zabranj ti alkohol, ali evo, ovo je dopušteno. Brate, zabranj ti to, ali ovo ti je dopušteno. Ponudi ljudima alternativu u životu.